U skladu sa višegodišnjom praksom, prvi korak u procesu projektovanja opštinskog budžeta je obilazak mesnih zajednica, kada rukovodstvo opštine javnih preduzeća neposredno saznaje koje su prioritetne potrebe svih naseljenih mesta, ali se i partikularni interesi razmenom informacija lociraju u celovit kontekst opštinskih razvojnih ciljeva. Uobičajen model ovih sastanaka je da Savet mesne zajednice pripremi takozvani spisak potreba ili želja, rangiran po prioritetima, kao da su raspoloživa sredstva neograničena. Cilj je da se sve ono što je neophodno žiteljima svih naseljenih mesta stavi na papir. Time potrebe mesnih zajednica postaju dokument. Ovo se može uraditi i putem pošte, faksa ili e-maila, ali u neposrednim susretima, licem u lice, većina nejasnoća može da se razjasni, nerealni zahtevi mogu da se konkretizuju u ostvarljive dimenzije ili dugoročni projekti da se etapiraju. Tako jedan rutinski postupak dobija kvalitet plus u saradnji mesnih zajednica, opštine i javnih preduzeća, jer se samo tim putem može stići do optimalnih rezultata. Ipak, jedna od tačaka povremenog nerazumevanja je raspodela, jer skoro svako naselje smatra da drugi dobijaju više. Iako je doprinos punjenju budžeta osnovni kriterijum, u raspodeli uvijek je pri odlukama gdje će se šta investirati prisutno i opredeljenje solidarnosti i ravnomernog razvoja svih naselja, kao i strateški razvojni ciljevi opštine kao celine. A oni se izražavaju i u tome da svi žitelji opštine imaju uravnotežen nivo komunalnih usluga, uslova za obrazovanje, zapošljavanje i drugih činilaca individualnog i kolektivnog životnog standarda. Naravno, uvijek je više nezadovoljenih potreba od raspoloživih sredstava, a ta situacija je rodno mjesto ekonomije i svakog drugog efektnog upravljanja, ali i izazov za kreativna rješenja svih oni koji hoće da rukovode.